U Australiji sam pokupio neke odlične karakteristike, točnije osobine ličnosti za koje sumnjam da bih pokupio ovdje. Iako ne želim reći da ih ljudi ovdje nemaju, daleko od toga, ali da je znatno veći postotak ljudi u Australiji koji tako razmišljaju i samim time kako je takva okolina, znatno su veće šanse da i ti to pokupiš. Konkretno, što je najviše, daleko najviše utjecalo na mene i što mislim da kronično nedostaje ljudima na našim prostorima, jest otvorenost. I to ne samo prema ljudima, nego općenito otvoreniji način razmišljanja. Ajmo uzeti za primjer ovaj mobitel. Ovo vam je kineski brand mobitela. Da, kineski mobitel. OnePlus, za koji bi većina ljudi sa naših prostora da čuje kineski mobitel odmah na prvu skočila kritizirati kineski mobiteli bez veze, prevara, bla bla. Ovaj mobitel, OnePlus 5T, je na tržištu trenutno daleko najbolji smartphone uzevši u obzir kvalitetu i cijenu. Dakle, za malo manje od 4000 kuna, točnije 530 eura, vi dobite mobitel koji je po specifikacijama kao iPhone X, koji dođe oko 10.000, 9.000 kuna, točnije 1350, 1200 eura. Neću sada ulaziti u analizu smartphone tržišta, to mi nije poanta, nego želim reći kako za razliku od velike većine ljudi ovdje, nisam odmah krenuo iracionalno kritizirati ideju kineskog mobitela, nego sam kvalitetno istražio je li stvarno kvalitetan, je li u rangu svih tih top modela koji dođu minimalno 1000 eura. I stvarno je. Mobitel je fenomenalan, vidite kvaliteta slike je isto odlična, sve je perfektno. Dakle, ja ne mogu biti sretniji sa tom odlukom da kupim ovaj mobitel. I to vam je sve proizašlo od toga što nemam taj strah koji odmah prvotno iskoči na ideju nečega što je drugačije. Kako brand mobitela nije toliko razvijen na našem tržištu, dok u ostatku svijeta je, i dok još ljudi čuju kineski mobitel, odmah krenu kritizirati zbog tog straha prema nečemu drugačijemu. Ali kao da ljudi povezuju nešto novo, odnosno drugačije, s nečim lošim, iako to ne znači niti lošije, niti bolje, nego samo drugačije, i to bi trebalo kvalitetno sagledati iz svih aspekata. Jer iz tog straha prolazi to iracionalno skakanje na debilne zaključke i onda ne iskoristite puni potencijal svega dostupnoga na ovoj zemlji. Random misao, imam osjećaj da sada nakon ovog primjera sa mobitelom OnePlus, da ćete sada svi tražiti na webu OnePlus i kupiti si ga ako vam treba novi mobitel, što u stvari preporučujem. Da se vratim na svoju glavnu bit, takav način razmišljenja, da nema suđenja i instantnog kritiziranja drugačijeg stava ili načina razmišljanja ili činjenica suprotnih popularnim uvjerenjima, je nešto što je jako instančano u Australiji. Dakle, ja ne govorim da treba mijenjati stavove kako puhne vjetar, treba ostati prizemljen i imati čvrste stavove u životu ako si ih kvalitetno sagledao iz svih aspekata. Ja želim reći da ne treba odmah na prvu skakati s kritikama, jer samim time ti stavljaš zid da nešto novo naučiš. Nešto od čega ne možeš samo ti profitirati, kao što sam ja, evo konkretno s mobitelom, nego nešto od čega cijelo društvo može profitirati. Samo zamislite kakve bi se kvalitetne rasprave vodile, kako bi dolazili do kvalitetnijih zaključaka. Ali sada kako to promijeniti, ja ne znam, nisam neki mesija, samo uočavam te razlike i mogu ukazati na njih. Možda samo ukazivanje na to donosi promjenu, ja ne znam, ali mi je jako interesantno nekako to sve sagledati. Imam samo neki osjećaj da kada se tako što dogodi, kao da nekako odozgo to sve gledam i sagledavam tu situaciju i doslovno jasno vidim što se konkretno događa. Ovima sve treba biti food for thought, to vam je američki idiom za uzeti nešto u obzir, ugrubo prevedeno. Da se razumijemo, ja sam prije bio takav, ali ne u tom ekstremu. I nakon života u Australiji, ovo će zvučati kao takav klišej, ali je stvarno istina. Mi se naprosto proširio u neku ruku, jer sam skužio kako bi me ljudi znali čudno gledati kada bih tako blesavo odmah na prvu nešto odbacio ili negativno prokomentirao.
I onda sam postepeno počeo shvaćati da to stvarno nije nikakav način za razotkrivanjem stvari kako realno stoje i nikako nije način za beneficiranje u bilo kakvom pogledu. Jer ti samo prerežeš ideju u razgovor, misao i ništa više nije ostalo od nečega što ima potencijal. Nadam se da ste me mogli pratiti, nisam planirao ovoliko otići duboko u ovo, ali kada sam se toliko uživio u tu ideju otvorenosti, morao sam. Trebalo mi je vremena da uočim taj drugačiji način razmišljanja dok sam bio u Australiji i kada mi je proradio taj neki kliker da to pokupim, baš osjećam da od tada beneficiram puno više od te otvorenosti, pa eto, nadam se da ćete i vi beneficirati toliko. Neću više filozofirati o ovome, nadam se da vam je sjela poanta. Ako vam se svidio ovakav tip videa, kliknite thumbs up, budite otvoreni, kliknite i na ovo zvonce pored subscribe gumba, jer ćete tako odmah dobiti notifikacije kada izađe neki novi video. I ostavite komentare, tako mi stvarno dajete do znanja da želite više ovakav tip videa. To bi onda bilo sve od ovog videa i vidimo se do idućega.